Dobroveče, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Još neizvjesno da li će Sarajevo i istočno Sarajevo imati redovno snabdjevanje gasom. Ne smiruje se bura o imenovanju direktora Poreske uprave Federacije. HDZ u Bosni i Hercegovine sporan konkurs. Iz Agencije za državnu službu kažu da su ispoštovane sve procedure. U Pjongčangu srdačno dočekana delegacija Sjeverne Koreje. Rukovanja i osmjesi čelnika dvije Koreje. Svečano otvorene 23. zimske olimpijske igre. Našu zemlju predstavljaju 4 takmičara. Sarajevo gas iz istočnog Sarajeva i BH gas iz Sarajeva još nisu usaglasili rješenje za normalno snabdjevanje gasom. Problem je u dogovoru o cijeni i načinu transporta gasa od zvornika do kladnja. Iz BH gasa ističu da su izmirili sva dugovanja i da sada iz Republike Srpske traže da cijena transporta bude plaćena retroaktivno po cijeni koja je formirana 2015. godine. Sarajevo i istočno Sarajevo naredne sedmice bi mogli ostati bez gasa, ističe direktor Sarajevo gasa iz istočnog Sarajeva. Iz tog preduzeća kažu da su primorani to uraditi jer BH gas ne želi pristati na cijene Komisije za gas Republike Srpske utvrđene 2015. godine. Također nude da cijena bude manja u odnosu na onu koja se traži sa nivoa RS-a. Međutim, problem je razlika od 2015. godine do danas između trenutne cijene koju plaća BH gas i ponuđene koja bi potom trebala biti plaćena retroaktivno, što je za BH gas neprihvatljivo. Upoređenje te cijene sa bivšom cijenom po kubiku nije realno. Ono se u suštini odnosi na zakup kapaciteta i na količine transporta. U toj novoj cijeni količina transporta samo 20% utječe na ukupnu cijenu transporta. Ostalo se odnosi na zakup kapaciteta. U BH gasu zakup kapaciteta smatraju izuzetno bitnim jer nisu potrebe za gasom iste ljeti i zimi. Svi dugovi BH gasa su izmireni. U BH gasu tvrdi da je riječ o ucjeni i da je retroaktivni iznos koji bi trebali platiti 1 000 000 maraka. Povećanje cijena za BH gas tu ne prestaje, kažu u ovoj federalnoj kompaniji. Neka što se plaćalo 600 000 maraka godišnje, sad traži da se plati 1 200 000. A onda imate iduće sedmice raspravu u Trebinju za transportera koji se sada kandiduje za početak na prvi 19 km u Bosni i Hercegovini gas, promet Pale, gdje traži on sad svoju tarifu, gdje smo mi za usluge plaćali 60 000 godišnje prema njima, traži da se uvede tarifa 1 200 000. To je već 2 400 000. Ekolozi pozivaju nadležne da shvate ozbiljnost situacije. Ukoliko dođe do zavrtanja gasnih ventila, sarajevske toplane bi morale preći na alternativna goriva. To je bila katastrofa. Sigurno to je bila katastrofa za ovaj grad. Možda je sreća malo što je februar pa vjetrovi. Nismo ove godine imali žestoku zimonu, stabilne situacije. Imali smo vjetrove južne koji danas duvaju i još će duve i čiste Sarajevo. Naredne sedmice očekuje se očitovanje nadzornog odbora BH gasa o prijedlogu Sarajevo gasa iz istočnog Sarajeva u kojem baš nisu uvjereni da će doći do rješavanja problema na zadovoljstvo svih. Zato u BH gasu pozivaju da prevlada razum kako građani ne bi snosili posljedice. Izvršni odbor MMF-a zaključio je prvi pregled ekonomskog učinka Bosni i Hercegovine u okviru proširenog aranžmana. Zaključenjem pregleda Bosni i Hercegovina je na raspolaganje dobila iznos od oko 74,6 miliona eura, čime ukupni iznos do sada doznačenih sredstava iznosi 149,3 miliona eura. Do kraja ovog mjeseca, odnosno do dolaska u našu zemlju predsjednika Evropske komisije Jean-Claude Junckera, trebalo bi biti poznato imaju li politički lideri zajednički stav koji bi osigurao parlamentarnu većinu kada je riječ o izmjenama izbornog zakona Bosni i Hercegovine. Ovo je u Mostaru nakon sjednice predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora rekao Dragan Čović. Ujedno je iznio upravo na HNS-u jednoglasno usaglašen stav o tome koji su zahtjevi od kojih politički predstavnici Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini neće odustati u izmjenama izbornog zakonodavstva. Stotinjak sastanaka u posljednjih mjesec dana i bit će ih još, otkrio je Dragan Čović kako se BH politički lideri spremaju za dolazak predsjednika Evropske komisije u našu zemlju. Tad mu trebali pripremiti i predati upitnik, što opet ima jednu drugu političku dimenziju, ali dotad bi se trebalo znati dokle smo otišli sa pripremama
zajedničkog stava koji može dobiti parlamentarnu većinu oko izmjera izbornog zakona. Sastanci su uglavnom bilateralni i često pod okriljem međunarodne zajednice. Sprema se i jedan veliki zajednički, no Čović nije optimističan da će baš on uroditi plodom jer je, kaže, politički prostor trenutno kontaminiran zbog nervoze kako će se priča o izmjenama izbornog zakona završiti. Neki žele zadržati status quo, kao što je konkretno predstavnici HNS-a i HDZ-a žele na neki način riješiti bar ovaj minimum pitanja da u miru možemo organizirati izbore i posle toga implementirati izborni rezultat. Minimum o kojem Čović govori, odnosno o kojem je predsjedništvo HNS-a zauzelo jednoglasan stav, jeste osiguravanje legitimnog predstavljanja konstitutivnih naroda na svim administrativnim nivoima vlasti, odnosno pri izboru članova predsjedništva BiH, delegata u Domu naroda federalnog parlamenta, te izboru vijećnika u Gradsko vijeće grada Mostara. Podigla se velika prašina nakon jučerašnjeg prekida sjednice Vlade Federacije prije tačke poništenja konkursa za direktora i zamjenika direktora Poreske uprave. Iako je vlada trebala da potvrdi imenovanje dosadašnjeg vršioca dužnosti Šerifa Isovića za direktora Poreske uprave, to se nije dogodilo jer je HDZ Bosne i Hercegovine tražio poništenje konkursa. Postalo je jasno da je cilj smjena Isovića, iako je on nakon provedenog konkursa ispunio sve uslove. Ne postoji nijedan argument za špekulacije o loše provedenoj konkursnoj proceduri, navode iz Agencije za državnu službu. Pravila sasvim jasna, bodovanje još jasnije. Tri člana prilažu po 10 pitanja. Zatim se od dobivenih 30 pitanja za ispit kompjuterski bira njih 14. Samo oni koji prođu pismeni ispit mogu ići u dalju proceduru, usmeno testiranje. Za prolazak u sljedeću fazu konkursne procedure neophodno je da se odgovori na najmanje 70% pitanja. Trebalo bi biti 10 tačnih odgovora. Jedino Šerif Isović je zadovoljio da je u sljedeću fazu, to je ova faza usmenog dijela ispita. Na usmenom dijelu komisija je na osnovu već pitanja koje su standardna u toj oblasti, on dala određene rezultate i kada se spoji i saberaju ti rezultati pismenog i usmenog dijela, dobija se onaj procenat koji je gospodin, odnosno najuspješniji kandidat i dobija određene bodove. Isović funkciju VD direktora Porezne uprave obavlja već 2 godine, ali nije bio jedini kandidat, prijavilo se njih 4. Jedan je odustao, 3 kandidata su eliminirana nakon pismenog testiranja. Jedan kandidat, iako nije izašao na drugi dio ispita, uložio je prigovor koji je odbijen, nakon čega je Agencija za državnu službu federacije izdala mišljenje da u roku od 5 dana Isovića treba imenovati za direktora. No ministrica financija u federalnoj vladi izrazila je sumnju u neregularnost i tražila poništenje i ponavljanje konkursne procedure. Vrlo je znakovito od 8 ljudi koji imaju iskustvo u radu Porezne uprave da je gospodin Isović jedini prošao. Mi smo htjeli da taj proces bude uistinu transparentan i da se to i niko nije ni prošao ni za zamjenika direktora. Premijer federacije zapitao se kome smeta Isović koji je, kako pokazuju statistike, dobro obavljao svoj posao. Samo u januaru ove godine Porezna uprava na čelu sa Isovićem prikupila je 380 miliona javnih prihoda. Ovo je nezapamćeno u dosadašnjoj praksi da je dakle SBB i HDZ dvije stranke pokušale na potpuno nezakonit način, znači smijeniti do sada najboljeg, dakle i najuspješnijeg direktora u Federaciji Bosne i Hercegovine. Direktor Porezne uprave Federacije bi isključivi profesionalac, što je pokazao do sada. I koji je prvi ušao u dosad, da kažem, na određen način zaštićene branše, kao što su kladionice, koji je prvi ušao i do sad zaštićena javna i privatna preduzeća. Upitno je kada će direktor biti imenovan. Ni zamjenika neće biti uskoro. Konkurs za izbor zamjenika direktora Porezne uprave morat će biti ponovljen, jer ni jedan od 3 kandidata koliko ih se prijavilo nije položilo pismeni ispit. Opštinski sud u Sanskom mostu potvrdio je optužnicu protiv Hamdije Lipovače zbog nesavjesnog rada u službi. Saopštilo je kantonalno tužilaštvo u Bihaću, prenosi Birn. Optužen je da je od aprila 2006. do januara 2010. godine kao načelnik opštine Bihać nesavjesnim postupanjem u projektu izrade geoinformacijskog sistema nanio štetu opštini od oko 1 milion maraka. U odvojenom postupku Lipovači se sudi za neregularnosti prilikom izvođenja radova na sportsko-rekreativnom centru Stens u Bihaću od 2006. do 2009. godine. Tek što se je smirila bura u vezi sa srpskom čašću koji su 9. januara paradirali po Banja Luci, u javnosti se digla nova. Riječ je o snimku na YouTube-u na kojem su dječaci
koji prolaze neku vrstu treninga sličnog vojničkim pripremama. Iza treninga stoji Udruženje za razvoj fizičkih i pozitivnih moralnih osobina iz Sarajeva i predsjednik Enver Habibović. On je danas saslušan u prostorijama Federalne uprave policije. Ovo je turističko odmaralište na jezeru Jelene na granici između općina Tešanj i Usora. Na ovom mjestu napravljen je snimak koji je uzburkao javnost u BiH. Vojna obuka ili izlet? Pitanje je koje je ovih dana diglo na noge i medije i sigurnosne službe. Mještani Tokića kod Usore o svemu nemaju jedinstven stav. Normalno da smo zabrinuti. Šta se mora desiti i šta znademo? Nismo se pripali, ne znam. Nismo toliko strašljivi. Ne, nismo se pripali. Načelnici obje općine pozivaju na smirivanje tenzija. Općinskog vijeća je pozvao znači, naše građane da ostanu smireni, da onaj, ne djeluju onaj, u nekim ishitrenim pokušajima, da ne dođe do nekih neprimjerenih reakcija, da se zadrži jedna smirenost i istovremeno smo znači, tim zaključkom zatražili reagovanje nadležnih tijela. Mi smatramo da se u ovakvim trenucima, pa i u izbornim godinama treba čuvati od ozbiljnih i teških riječi i retorike. A Askerom i kampom se bave i sigurnosne službe u BiH. SIPA provodi provjere, a ministar Mektić kaže da postoje indicije da je cijela stvar sumnjiva. Prije svega zato što opet neka lica iz kriminalnog podzemlja i milja ovdje nalaze se u vrhu upravnom odboru tih udruženja. Ne znam, sad ne mogu se sjetiti imena na pamet. Znam da ima Naser Orić jedan od njih. A dva, još dva imaju sporna. I ja vas uvjeravam i obećavam. Ako bude išta za što se možemo uhvatiti da na bilo koji način izlazi iz zakona, isto ćemo dostaviti tužilaštvu. Naser Orić, kojeg Mektić, ali i dio medija dovodi u vezu sa kampom u Jelahu, sve negira. Podmeću mu, kaže obavještajni krugovi iz Srbije. On, kao i Berin Balijagić, u upravljačkim su strukturama kluba borilačkih vještina Asker Akademija, ali kaže nemaju veze sa istoimenim udruženjem za razvoj fizičkih i pozitivnih moralnih osobina. Ti momci sa bradama koji su, kako i već neki zovu, neki muđajdini, neki Al-Qaida, neki tamo vazemaljci, više i ne znam kako ih zovu. Ali ja nemam nikakve veze, niti ja, niti taj momak koji je sada nalazi se u policijskim strukturama i sad treba da blate njegovim. Nemam nikakve veze s tim drugim Askerom. Nedavno je i predsjednik udruženja Askeri, čovjek sa spornog snimka medijima, predstavio svoju stranu priče. Nije riječ o vojnim vježbama, kaže. Nema oružja, nema puzanja, nema kolutova, nema preskakanja. Za one koji se bave sportom vidjet će da su ovo osmišljeni treninzi za crossfitere, za MMA borce, za kickboksere, za karataše. Kako god, provjere sigurnosnih agencija trebale bi dati odgovor na pitanje da li su dječaci sa snimka prolazili vojničku obuku u selefijskom kampu ili provodili dan u adrenalin parku daleko od kompjutera i poroka. Grupa od 20 migranata iz zemalja Bliskog istoka ovih dana utočište je potražila u gradskoj džamiji u Velikoj Kladuši. Sinoć su ih pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona evidentirali, a jutros je većina njih sprovedena u ispostavu službe za poslove sa strancima u Bihaću. Godinu i pol dana ova dva mladića su pješačili iz Pakistana preko Indije, Turske, Bugarske, Srbije i naše zemlje do Hrvatske. A onda su ih iz Hrvatske vratili u našu zemlju. Cilj im je Zapadna Evropa. U Pakistanu je mnogo problema. Ja živim u Fatihi u blizini granice. Tu je i problem sa talibanima. Ja idem u Austriju, tamo je bolje. Nadam se da ću naći posao u Austriji. 20-godišnji Selman je samo jedan od migranata kojih je sve više u pograničnim područjima naše zemlje, a u BiH ulaze najčešće preko Srbije. On nije u grupi koja je ovih dana boravila u Velikoj Kladuši. Izlaskom naših policijskih službenika, znači na samoj državnoj granici, zatečeno je 12 državljana koji kod sebe u momentu zaticanja nisu posjedovali nikakvog dokumenta. Utvrđeno je da je ova grupa došla iz Sirije, te su izjavili da su tražioci azila, što znači da do završetka procedure mogu slobodno da se kreću po BiH. Za sad u krajini su naišli na dobrodošlicu, nakratko su se sklonili i u toplinu gradske džamije, ali to nije rješenje. Ono što mene zabrinjava je da taj broj s vremena na vrijeme raste. Tek sad uviđamo da nam je to, da kažem, problem, da se nosimo s time i očekujemo, da kažem, nekakvu vid učešća, pomoći, djelovanja nadležnih službi ovdje unutar naše zemlje.
Očigledno je da nadzor ulaska i izlaska iz naše zemlje mora biti mnogo efikasniji, osobito jer dolaze topliji dani, a sukobi na Bliskom istoku ne jenjavaju, pa se može očekivati intenzivnija navala onih koji traže život bez straha od rata. Zimske olimpijske igre su otvorene, a veliku pažnju svjetske političke javnosti izazvao je dolazak delegacije Sjeverne Koreje, u kojoj su formalni predsjednik te zemlje Kim Jong-nam i uticajna sestra Kim Jong-una Kim Yo-jong. Američki potpredsjednik Mike Pence izbjegao je zvaničnu večeru uoči otvaranja igara, na kojoj je trebao da dijeli sto sa sjevernokorejskim šefom države. Na otvaranje zimskih olimpijskih igara u Pjongčangu privatnim avionom sjevernokorejskog lidera stigli su njegova sestra Kim Yo-jong i formalni predsjednik te zemlje Kim Jong-nam. On je i najviši sjevernokorejski zvaničnik koji je ikada posjetio jug, a Kim Yo-jong prva članica vladajuće sjevernokorejske porodice na tlu Južne Koreje od završetka Korejskog rata. Na prijemu uoči otvaranja igara nakratko su se susreli sa južnokorejskim predsjednikom Moon Jae-inom, a zvanični razgovor zakazan je za sutra. Gost prijema bio i američki potpredsjednik Mike Pence, ali ga je ubrzo napustio, izbjegavajući svečanu večeru na kojoj je trebao dijeliti sto sa Kim Jong-namom. Pence se prethodno sastao sa južnokorejskim predsjednikom. Nadamo se da ćemo maksimalno iskoristiti priliku da igre postanu događaj koji će voditi ka dijalogu za denuklearizaciju Korejskog poluostrva i uspostavljanju mira. Američka strana je i dalje kategorična. Preduvjet za podršku bilo kakvim pregovorima dvije Koreje odustajanje Pjongjanga od nuklearnog oružja. Predsjednik Moon je potvrdio da će podržavati našu kampanju ekstremnog pritiska da bi nastavili nametati dodatne sankcije Sjevernoj Koreji. Kazao mi je da zaista vjeruje da su sankcije potakle međukorejski dijalog povodom olimpijade. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres se nada da će zimske olimpijske igre dati bar mali poticaj popravljanju odnosa Južne i Sjeverne Koreje, te da olimpijska poruka mira nije lokalnog karaktera, već univerzalna. Zbog pritiska i kritika unutar sopstvene stranke, lider SPD-a Martin Schulz odustao je od funkcije ministra spoljnih poslova u budućoj vladi Angele Merkel. Kako je saopštio, želi da završi personalnu debatu unutar stranke i omogući pozitivan ishod glasanja članstva koje do kraja mjeseca treba da odluči prihvata li koalicioni sporazum sa demokršćanima i ulazak u novu veliku koaliciju. Nezadovoljstvo je izazvano jer je Schulz ranije najavljivao da neće ući u novu vladu. Aktuelni ministar spoljnih poslova iz redova SPD-a, Zigmar Gabriel, optužio je Schulza za kršenje obećanja, među kojim i da on ostane na toj poziciji. Ministrica za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Semiha Borovac, i specijalni savjetnik generalnog sekretara UN-a za prevenciju genocida, Adam Dieng, posjetili su memorijalni centar žrtvama genocida u Donjoj Gradini. Ministrica je izjavila da izuzetno cijeni odluku specijalnog savjetnika da posjeti našu zemlju, te da zajedno obiću memorijalne centre Potočara i Donju Gradinu i odaju počast žrtvama. Specijalni savjetnik Dieng je rekao da je od ključnog značaja da za Bosnu i Hercegovinu da politički lideri zaborave na svoju sebičnost i razmišljaju o interesu ljudi u Bosni i Hercegovini. Svi smo ovdje zajedno i odajemo počast zajedno, ne kao pripadnici etničkih grupa ili nacionalnih grupa, nego kao ljudi, poručio je Dieng. Na sjednici Skupštine opštine Srebrenica krajem prošle godine ukazano je na to da korisnici stanova u pet zgrada socijalnog stanovanja u Potočarima od 2013. godine ne plaćaju stanarinu od 1,06 maraka po kvadratnom metru. Sada postoji mogućnost da opština protiv njih podnese tužbu. Sidik Memić jedan je od 58 stanara koji živi u zgradama socijalnog stanovanja u Potočarima. Kaže, nema primanja, a jedan obrok dnevno dobija u narodnoj kuhinji. To je jedna katastrofa. Šta nam ovi radi? Valjda su pokupili sve gdje ima para okolo, sad treba i opet još ovo sirotinje pokupiti što ima. U istim su problemima i drugi stanari ovih zgrada. Mnogi od njih kažu plaćali su stanarinu dok su mogli. Jedva živi svako. A mora živjeti. Ja bi sutra išla negdje, da imam gdje. Ne mogu ovdje živjeti. Jedno smo vrijeme u početku plaćali, svi, mi smo najmanje kad smo mogli, tad smo platili. Međutim, godinama kako sve poskuplje, sve skuplje, mi nemamo više očega. Jedno od mogućih rješenja je da opština ne podnese tužbu, već da budu potpisani novi ugovori.
Nije interes lokalne zajednice da te ljude dole, da im otima pare, da ih protjera, kako to neki žele okrenuti priču, da ih iseli. Da se dogovorimo sa stanarima, da se dogovorimo mi ovde, da od tog momenta kada to uradimo, onaj ko je plaćao, da mu to priznamo u budućnosti, a onaj ko nije, da počne da plaća od tog momenta. Kako je istaknuto, stanarinu neće plaćati oni koji nemaju uslove za to. Konačno rješenje biće poznato narednih mjeseci. Glasanje građana Lukavca o opozivu načelnika Edina Delića još je na čekanju. Glasanja neće biti sve dok ne bude usvojen budžet opštine u kojoj mora biti obezbijeđen novac za referendum. Naime, inicijativu o opozivu SDP-ovog načelnika prije 20 dana izglasala je većina u opštinskom vijeću Lukavac koju predvodi SDA. I dok se čeka opoziv načelnika, političke tenzije su dostigle vrhunac. Lukavačka SDA koju predvodi Tarik Arapčić pozvala je načelnika Delića da podnese ostavku prije opoziva. Načelnik Delić je to odbio, smatrajući da bi u slučaju njegove ostavke općinsko vijeće izglasalo VD načelnika kojeg ne bi direktno birali građani, a opoziva nema sve dok ne bude usvojen općinski budžet. Ukoliko ne bude kvalitetnog sporazuma ili dijaloga o usvajanju budžeta, ja proglašavam budžet 2. aprila, dakle do 2. aprila ne može ići opoziv ako nemamo proglašen budžet. Procjenjuje se da će referendum građane Lukavca koštati oko 250.000 maraka. Još nije poznato na koji način će taj novac biti osiguran u budžetu, koji najvjerovatnije neće biti usvojen do 31. marta, zbog toga što načelnikov prijedlog budžeta nije usaglašen sa zahtjevima većine u općinskom vijeću, koja je zatražila njegov opoziv. Izvršenje budžeta koji je sam općinski načelnik za 2017. godinu je 52%, Očekivali smo da iz moralnih razloga gospodin Edin Delić podnese ostavku. Ako referendum bude organizovan, bit će upitna njegova transparentnost jer će ga sprovesti komisija koju će formirati većina u općinskom vijeću, a ne lokalna izborna komisija. Poslat ću pismo našim organima državnim i tužilaštvu i policijskim organima da je ovdje potencijalno ugrožena i bezbjednost ukoliko dođe do važnijanja izbornog procesa. Ja samo pozivam na zakonitost, transparentnost. To je dokaz da njih apsolutno ne interesuju građani. Ja bih volio da građani izađu plebiscitarno na ovaj opoziv, pa neka svako kaže svoje. No sve se dešava pred početak političke kampanje za opće izbore, kada političke stranke eventualnom pobjedom na lokalnom nivou žele povećati politički rejting i ostvariti blagu prednost koja bi mogla biti odlučujuća na oktobarskim izborima. U 2017. godini kantonalne vlade nastavile su da krše poslovnike intenzitetom rada ispod predviđenog, stoji u monitoringu Centra civilnih inicijativa. Od 254 zakona predviđena programom rada, vlade kantona nisu realizovale ni polovinu. U 2017. godini utvrđen je 161 zakon, dok je u 2013. godini, također trećoj godini prethodnog mandata, utvrđeno 229 zakona. Najviše zakona utvrdila je vlada kantona Sarajevo, 27, a najmanje vlada Srednjobosanskog kantona, 7. Utvrđeno je manje od polovine predviđenog, ali to nije bila prepreka da se iz budžeta za plate izdvoji više od polovine. Samo se u kantonu Sarajevo za plate i naknade i doprinose izdvaja manje od 50% budžeta, i to znatno manje 37%. Procentualno najviše se za plate, odnosno najmanje za ostale namjene, izdvaja iz budžeta Zapadno-Hercegovačkog čak 67% i Junsko-Savskog kantona 65%. Promjene kadrova u vladama najčešće su bile unutar stranačke rotacije na ministarskim pozicijama, dok ostavki iz moralnih razloga, kao ni smjena ministara povezivanih sa različitim skandalima, nije bilo. U Bosansko-Podrijskom kantonu još uvijek je na čelu ministarstva financija ministar Nudžejm Džihanić iz SDA, koji je pravosnažno presuđen zbog falsifikovanja diplome ekonomskog fakulteta. Nije smijenjen ni ministar MUP-a kantona 10, Darinko Mihaljević iz HDZ BiH, i pored otkrića da su mu djeca u susjednoj državi primala stipendije za studente slabijeg socijalnog statusa. Zakon o budžetima redovno se krši nepridržavanjem rokova, zakon o slobodi pristupa informacijama neodgovaranjem na dostavljene zahtjeve, a ne poštuje se ni zakon o ravnopravnosti spolova, jer na pozicijama ministara je tek 10% žena.
Kao nastavak uspješne saradnje Franjevačkog muzeja i galerije Gorica Livno sa Umjetničkom galerijom Bosne i Hercegovine, u Sarajevu je otvorena izložba sa prvog međunarodnog trijenala grafike Livno. U okviru postavke predstavljeni su i radovi eminentnog BH grafičara Dževada Hoze. Prvo međunarodno trijenale grafike u Livnu pokrenute je prošle godine, kada su javnosti predstavljena djela 108 umjetnika iz 33 zemlje svijeta. Cilj trijenala jeste ponovo pokrenuti priču o grafičkoj umjetnosti kao važnom dijelu likovne bosansko-hercegovačke scene. Cilj nam je bilo stvoriti jednu grafičku smotru koja će promovirati bosansko-hercegovačku grafiku u svijetu i u Bosnu i Hercegovinu dovesti recentna grafička ostvarenja iz cijelog svijeta. Začetnik cijele priče o bosansko-hercegovačkoj grafici kao jednoj od najznačajnijih umjetničkih disciplina svakako je akademik Dževad Hozo, čiji radovi su također dio postavke u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine. Trijenale ponovo vraća dignitet ovoj disciplini. Grafika je u jednom momentu bila otišla u grafički dizajn, u elektroniku, u tehniku. Postala je nekako primijenjena umjetnost, a u ovom trijenalu vidimo ponovo da je to zapravo autorski rad. Bosna je uvijek posjedovala izuzetno puno talenata. Hvala Bogu, više umjetnika nego kerbera koji prate. Na izložbi u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine prikazano je 76 radova umjetnika iz 28 zemalja. Postavka odiše različitim umjetničkim ekspresijama nastalim širom svijeta i stvara jedinstvenu priču o umjetničkoj disciplini kakva je grafika. Toliko u Dnevniku. Sportske novosti saznajte od Darija Mehmedovića. Hvala na pažnji i doviđenja.